Istraživanje nevladine organizacije Aktiv pokazalo je da 45% građana ima negativno iskustvo sa korupcijom. Korupcija nije ni leva, ni desna politička opcija. Nema veze sa verom i nacijom. Borba protiv nje mora biti tačka koja će ujediniti sve građane na Kosovu, da pokažu da im je dosta više dvostrukih kriterijuma, nejednakih šansi, raznih obećanja i čekanja da društveni napredak bude vidljiv u svakodnevnom životu. Ne žmuri, prijavi korupciju na 0800 10 800.